u žurnalu večeras. Koliku kaznu je dobio Ratko Mladić i kako je proteklo izricanje presude? Ima li novih detalja u nastavku suđenja koje tužilaštvo kvalifikuje kao terorizam u pokušaju? Koliko je teško biti vojnik u tropskim krajevima, u prisustvu konstantne opasnosti i šta to donosi jednom pripadniku Vojske Crne Gore, srednjoškolcima govorili učesnici misija Evropske unije.